Zdravo budi, sveti Josipe, zaručniče svete djevice, hranitelju Krista Sina Božjega, pozdravlja te cijela Hrvatska. Hranitelju Krista Sina Božjega, pozdravlja te cijela Hrvatska. U ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Molitva Bogu za život po uzoru svetog Josipa u poslušnosti, poniznosti i obdržavanju Božjih zakona i 6 nakana Velike devetnice. Dragi nebeski Oče, evo nas i večeras u poniznom predanju prostrte pred Tobom i ove 5. molitvene srijede Velike devetnice svetom Josipu u čast pred njegovu svetkovinu. Znamo da je njegov zagovor moćan kod Tebe, trojedini Bože, jer si mu vjerovao te Sina svoga povjerio na odgoj i čuvanje. Sveti i moćni naš zaštitniče, sveti Josipe, došli smo Ti kao pravom uzoru obitelji u obdržavanju Božjih zakona kroz ljubav, poniznost i poslušnost. Molimo Te, sveti Josipe, prikaži Bogu Ocu naše zahvale i nakane prvog dana devetnice, kao i one u našim srcima. Molimo Te za blagoslov naših obitelji kroz ljubav, mir, slogu, vjerski odgoj i zajedničku molitvu u obitelji. Molimo za uspješno školovanje djece i mladih, pronalaženje radnog mjesta i bračnog partnera, te i brak blagoslovljen djecom i ljubavlju. Molimo za bolesnu djecu i mladež, sve preporučene i bolesne iz Josipovog molitvenog vijenca, starije i nemoćne naše članove molitvene zajednice. Molimo za našu crkvu, domovinu Hrvatsku, te blagu i svetu smrt. Sveti Josipe, uzore u poslušnosti i poniznosti, moli dragog Isusa da razbukta ljubav u našim srcima, upravlja našim osjećajima i udijeli milost strahopoštovanja i ljubavi prema Bogu. Izmoli nam od Isusa milost strpljivosti u kušnjama, patnjama i bolestima. Tebe je Bog odlikovao obiljem izvanrednih milosti. Ti si od djetinjstva savjesno i točno obdržavao Božje zapovjedi. Bez mrmljanja i u poniznosti slušao si naredbe u svom životu, sve iz želje da pomogneš i zaštitiš svoju svetu obitelj. Te pouke su i nama danas potrebne više od bilo čega, jer teško spoznajemo vrijednost kršćanske poslušnosti Bogu i zakonima. Molimo za svakog člana Božje crkve da nas Bog pročisti, da živimo po uzoru na Tebe i tako vjerno odrazimo Tvoju poslušnost kao i poniznost. Po Tvom zagovoru i primjeru želimo u svemu i iznad svega prihvaćati Božju volju, da budemo dostojna djeca nebeskog Oca i da težimo samo za njegovom proslavom i vlašću. To Te molimo po Isusu Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Krunica svetog Josipa uz razmatranje monsinjora Antuna Sente na 6 nakana u ovoj velikoj devetnici. Za naše nakane donešene i prikazane prvog dana Velike devetnice u Josipovoj košarici i u našim srcima. Za uspješan završetak školovanja djece i mladih. Za pronalaženje radnog mjesta i pravednu plaću. Za dar bračnog partnera i brak blagoslovljen ljubavlju i djecom. Za duhovna zvanja u domovini i odgovorno vršenje povjerenih dužnosti u obitelji, zajednici i domovini. Za blagu i svetu smrt.
Vjerujem u Boga Oca, svemogućega stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedi o desnu Boga Oca svemogućega, odonu će doći suditi žive i mrtve. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski Oče Isusa Krista, koji neka nam umnoži vjeru. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski Oče Isusa Krista, koji neka nam učvrsti ufanje. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski Oče Isusa Krista, koji neka nam usavrši ljubav. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. O mili, blagi, strpljivi i ponizni, u prvom otajstvu Josipove krunice razmišljat ćemo o tome kako je Josip žarko volio Isusa. Ugledajmo se u tu Josipovu ljubav prema Isusu. Iz ljubavi prema njemu odrekao se sebe i stavio u drugi plan. Kako dobar primjer naše oholosti kada volimo isticati sebe, hvaliti se nekim svojim uspjesima, a zapravo ne vidimo da sve ono što vrijedi u našem životu nam je darovano. Upravo poput Josipa učimo se poniznosti kako bi i po nama svijet bivao ljepši i bolji. Iz Josipove poniznosti Isus je rastao. Neka iz naše poniznosti rastu naše obitelji i ljudi koje je Bog stavio na naše životne putove. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski Oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski Oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski Oče Isusa Krista.
Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O mili, blagi, strpljivi, ponizni, sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju vjeru i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Amen. U drugom tajstvu Josipove krunice razmišljat ćemo kako je Isus slušao Josipa i ljubio ga. On koji je savršen Bog ponizio je sam sebe, slušao je svoje stvorenje i upravo time nam je pokazao put. Bio je dječak, ali bio je i pravi Bog i ljubio je svog zemaljskog oca Josipa. Baš iz te jedne uzajamne ljubavi i mi trebamo danas učiti. Iako pored sebe susrećemo ljude za koje možda mislimo da su snažniji od njih, da smo snažniji od njih u bilo kojem smislu, poput Isusa, trebamo ih slušati i ljubiti. Koji put se dati u službu tih ljudi pored nas, koji možda ne razumiju sve što mi razumijemo, koji ne umiju sve što mi umijemo, ali baš iz Isusove poniznosti prihvaćajmo i te ljude i doprinosimo boljem i kvalitetnijem uspjehu društva u kojem živimo. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista.
Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Amen. U trećem otajstvu Josipove krunice razmišljat ćemo kako je Josip za Isusa marljivo radio. Htio je svojom muškom snagom osigurati siguran, topli dom i blaženoj djevici Mariji i Isusu. Nije ga bilo sram raditi, nije se izvlačio. Trudio se da imaju sve ono što jedna obitelj treba imati. Neka on bude poticaj i svima nama, bez obzira kakve okolnosti bile. Nisu ni Josipove bile bolje. Neka nam bude poticaj da se trudimo raditi, da ne moramo ispovijedati grijeh lijenosti, nego da budemo marljivi i da našom marljivošću svijet postaje bolji. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista.
Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetome. U četvrtom otajstvu Josipove krunice razmišljat ćemo o Isusu koji je Josipu pomagao. Josip je omogućio da danas i Isus može učiti i raditi. Sjetimo se danas brojnih koji traže posao, a u ovom društvu ga ne pronalaze. Molimo da oni koji žele raditi ostvare svoje temeljno ljudsko pravo kako bi svojim poštenim radom zaradili plaću za sebe i za svoju obitelj. Posebno kod ove desetice želimo moliti za sve nezaposlene i za one koji rade, a ne dobivaju ili dobivaju nepravednu plaću. Molimo za naše mlade da si pronađu posao u našoj domovini koju se ti Sveti Josipe moćni zaštitnik, a ne da moraju odlaziti u svijet tražeći svoj kruh. Izmolimo našem hrvatskom društvu prostore u kojima će svaki, onaj koji želi, da i može raditi i pošteno zaraditi svoj kruh. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po Tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista.
Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O mili, blagi, strpljivi i ponizni Sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran. U petom tajstvu krunice svetoga Josipa razmišljat ćemo kako je Josip bio u društvu blažene djevice Marije i nebeskog Sina, našeg brata Isusa Krista. I tako ostavio ovaj vremeniti život i preselio se u vječnost. Može li biti blaženije smrti? Svi se pomalo bojimo da će nas bolest u starosti prikovati uz krevet i upravo i zato smo večeras ovdje kako bi nas Bog po zagovoru svetog Josipa ponajprije oslobodio smrti u kojoj nećemo biti pomireni s Bogom i s bratom čovjekom, a onda se smijemo nadati da i prelazak iz ovoga života u vječnost ne bude na teret drugim ljudima. Molimo za blagu i svetu smrt. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo zadobijemo. Amen. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Sveti Josipe, moli za nas da po tvome primjeru sveto živimo i u nebu vječno blaženstvo
Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Zdravo Josipe pravedni, zaručniče Svete Bogorodice, djevičanski oče Isusa Krista. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. O mili, blagi, strpljivi i ponizni Sveti Josipe, uzmi nas sve za svoju djecu i budi nam uvijek dobar i vjeran Otac. Amen. Bože Oče, nestvorena Tvoja riječ udostojala se u tišini zaodjenuti slabom ljudskom naravi u skrovitosti Nazaretskog doma, u kojem je Sveti Josip bio poglavar. Po njegovu zagovoru stišaju u nama buku strasti, neurednih nagnuća, da svojim govorom častimo samo Tebe, koji živiš i kraljuješ u sve vijeke vjekova. Amen. Gospodine, smiluj se, Kriste, smiluj se, Gospodine, smiluj se, Kriste, čuj nas, Kriste, usliši nas, Oče nebesni,
Postavio ga je gospodarom doma svojega i poglavarom svega imanja svojega. Pomolimo se. Bože, koji si se neiskazivom providnošću dostojao izabrati blaženoga Josipa za zaručnika presvetoj majci svojoj, daj molimo te da njega, koga kao pokrovitelja častimo na zemlji, zavrijedimo imati zagovornikom na nebu, koji živiš i kraljuješ u sve vijeke vijekova. Amen. Izmolimo zajedno molitvu za umiruće. Sveti Josipe, čanski oče Isusa Krista i pravi zaručniče blažene djevice Marije, moli za nas i za sve koji će noćas umrijeti. Amen.